U Domu kulture opštine Novi Bečej održana je opštinska smotra slikara amatera. Ona je obuhvatila slike i fotografije 12 umetnika amatera sa prebivalištem na teritoriji Novobečejske opštine, koji su ove godine odlučili da svoja dela podele sa širom javnošću. Selektorka opštinske smotre bila je dizajnerka grafike Timea Čajka. Podsećam naše slikare u celoj opštini. Znači, tradicionalna je ova manifestacija septembra meseca, sredinom septembra. Tako da svi oni koji se bave slikarstvom, kao što sam rekla i na otvaranju, sad ponavljam ponovo, ne mora da se takmiči, čisto zbog druženja, da vidimo ko što radi ovde kod nas u opštini, da budemo tu, jer ovo je jedinstvena prilika gde mi Novobečajci, to jest žitelji Novog Bečeja, opštine Novi Bečej mogu da izlože svoje radove i da budu svi na jednom mestu. Znači, jeste opštinska smotra, jeste, podleže selekciji, ali ako neko ne želi da mu se slika, selektuje samo ono čisto da uzme učešća, može i to, apsolutno.